U Banja Luci je u toku sjednice Kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske, koja bi trebalo da utvrdi termin i prijedlog dnevnog reda 6. posebne skupštinske sjednice. Predstavnici parlamentarnih stranaka iz Republike Srpske potpisali su juče plan o postupcima djelovanja organa Republike Srpske i predstavnika Srpske u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine o zaštiti imovine.